Konkursom za dodelu bespovratnih sredstava iz budžetskog fonda za razvoj lovstva u autonomnoj pokrajini Vojvodini obezbeđeno je 25.477.937 dinara za izradu i realizaciju programa i projekata razvoja lovstva i unapređenje stanja populacije divljači i njenih staništa, kao i za druge namene u skladu sa Zakonom o divljači i lovištu. Prijave se primaju do 9. marta, odnosno do utroška predviđenih sredstava. Pomenuti novac će biti uplaćen u iznosu od 100% u odnosu na iznos plaćen projektom nakon potpisivanja ugovora i registracije blanko dostavljene solomenice sa meničnim ovlašćenjem. Pravo na ova sredstva imaju korisnici lovišta, lovnih revira i privredna društva koja su registrovana za delatnost lovstva i ona koja se bave unapređenjem lovstva u autonomnoj pokrajini Vojvodini. Učesnik u konkursu ne smije imati neispunjene obaveze prema nadležnom pokrajinskom sekretarijatu tokom prethodnih godina, kao i da za istu namenu i lokaciju nije koristio niti koristi budžetski fond za razvoj lovstva u autonomnoj pokrajini Vojvodine. Sa 23.477.937 dinara finansiraće se nabavka opreme za terenska vozila, zatim za nabavku posebnih digitalnih kamera, fotoklopki i drugih uređaja za noćno osmatranje, spektiva i drugih uređaja za praćenje divljači i opreme za videonadzor na novo formiranim uzgajalištima autohtone divljači radi njihove zaštite. Sa 850.000 dinara sufinansiraće se do 90% nabavka opreme za korisnike lovišta prilikom kupovine novog ili polovnog terenskog automobila do 10 godina starosti. Isto učešće predviđeno je i za kupovinu digitalnih kamera, fotoklopki u iznosu do 40.000 dinara za jednu kameru. Do 200.000 dinara po jednom uređaju predviđeno je sufinansiranje kupovine uređaja za noćno osmatranje putem termovizije sa zaštitom na vodootpornost, nisku temperaturu i udarce i sa najmanjom daljinom detekcije od 1200 metara. Isti iznos po jednom uređaju predviđen je za nabavku spektive sa zaštitom od vode i zamagljivanja i sa otpornošću na visoku temperaturu. Sa 750.000 dinara po jednom uređaju subvencionisat će se nabavka opreme i ulaganje u opremu za videonadzor na novoformiranim uzgajalištima. Za finansiranje istraživanja realnog prirasta zeca u sezoni 2022-2023. Godine izdvojeno je 1.000.000 dinara i isplaćivaće se sa 100% prihvaćene investicije. Sa istom sumom biće potpuno pokriveno finansiranje izrade i realizacija projekta o štetama od divljači u saobraćaju.